Sledi vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Svetog Iliju, prisutan je u Starom i Novom Zavetu kao prorok čije osobine preuzelo hrišćanstvo, dovodeći ga u vezu sa nastankom nove vere i novim Hristovim dolaskom. Ovaj dan se obeležava i kao dan opštine Stara Pazova. Nakon himne Bože pravde, koju je izveo gradski hor, prikazan je dokumentarni film o potencijalima staropazovačke opštine i na taj način je počela svečana sednica skupštine opštine Stara Pazova povodom dana opštine. Pored odbornika prisustvovali su i gosti iz slovačkih gradova Puhov i Bela iz hrvatskog Vukovara, opštine Zvečan i Kosovske Kamenice, kao i brojni staropazovčani. A povodom obeležavanja dana opštine Stara Pazova, sinoć je upriličena svečanost na kojoj su dodeljene plakete i priznanja za one koji su u prethodnom periodu afirmisali staropazovačku opštinu u različitim oblastima. Nakon kratkog filma o ovoj opštini u produkciji radio televizije Stara Pazova, brojnim zvanicama iz zemlje, ali i pobratimskih zemalja, obratio se i prvi čovek staropazovačke opštine Đorđe Radinović. A danas je na aerodromu Batajnica takođe obeležen dan avijacije i krsna slava 204. vazduhoplovne brigade Sveti Ilija. Ministar odbrane Aleksandar Vulin prisustvovao je događaju, a pismenim putem čestitao je dan avijacije uz poruku da su dosadašnji rezultati, visok stepen obučenosti i nabavka modernih vazduhoplova garantovali povećanje bezbednosti vazdušnog prostora Republike Srbije. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam, sledeći svoje strateško opredeljenje proaktivne politike zapošljavanja, podsticaja preduzetništvu, inovativnim idejama i kreativnoj ekonomiji, svestan dramatičnog trenda iseljavanja visoko obrazovanih, pre svega mladih ljudi iz kategorije deficitarnih profesija, izdvojiće 120 miliona dinara subvencije. Kroz ovaj projekat bespovratno se daje iznos od 930 hiljada dinara za svakog novozaposlenog lekara, stomatologa, medicinsku sestru ili inženjera. Značajno je istaći da je poslodavac u obavezi da sa ovim licima zasnuje radni odnos najmanje 3 godine, kao i da u tom periodu zaposlenom isplaćuje najmanju prosečnu zaradu ostvarenu u privredi AP Vojvodine u prošloj godini. Finansijska sredstva za novo zapošljavanje iznose 59,6 miliona dinara, odnosno preko 32 miliona za visokoobrazovne i deficitarne zanimanja. Subvencije za sve ostale kategorije lica i zanimanja opredeljene su u iznosu od preko 22 miliona dinara. Na posledku, sa 15 miliona dinara, sekretarijat finansira sprovođenje javnih radova sa ciljem da se radno angažuju nezaposleni i nezaposleni u stanju socijalne potrebe, te da na određeni period ostvare platu i putne troškove kroz rad na uređenju ekološkog, urbanističkog i administrativnog ambijenta. Pokrajinska vlada doneće 2 nove mere za podsticaj populacione politike, program pomoći nezaposlenim majkama koje rode 3. i 4. dete i konkurs namenjen unapređenju uslova stanovanja porodicama sa 3 i 4. dece, izjavio je danas predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. On je, predstavljajući nove mere pokrajinske vlade za povećanje nataliteta, na konferenciji za novinare rekao da je pokrajinskim budžetom za ovu godinu za mere populacione politike ukupno obezbeđeno 727 miliona dinara, te demantovao pojedine portale koji su naveli da je pokrajinska vlada ukinula isplatu naknade za 3. dete. On je naveo da će pokrajinska vlada prva u Srbiji uvesti meru pomoći nezaposlenim ženama sa 3. i 4. detetom i to u iznosu od 12.000 dinara mesečno. Druga nova pronatalitetna mera pokrajinske vlade, kako je precizirao, odnosi se na mogućnost rešenje ili unapređenja uslova stanovanja porodicama u kojima se rodi 3. i 4. dete. Podsjetivši da je pokrajinska vlada u junu ove godine osnovala budžetski fond za pronatalitetnu populacionu politiku, najavio je nastavak sufinansiranja biomedicinski potpomognute oplodnje za 2., 3. i svako naredno dete. A opština Stara Pazova je u ovoj godini za program rađanja i roditeljstva izdvojila 17,5 miliona dinara. Sredstva su namenjena za roditeljski dodatak za 1. dete, koji se isplaćuje u jednokratnom iznosu, kao i za naknade za nezaposlene porodilje. Počela je obnova još jednog puta na Fruškoj gori, a reč je o deonici od hotela Norcem na Iriškom vencu pa sve do Banstola. Rekonstruiše se prvi put posle gotovo 50 godina. Reč je o 10 km puta, za što je 300 miliona dinara obezbedila Uprava za kapitalna ulaganja AP Vojvodine. Radovi bi trebalo da budu završeni do početka naredne godine, ali izvođači ne isključuju mogućnost da to bude i već krajem novembra. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Kizbilu, pošto je u drugom kolu savladao Austrijanca Denisa Novaka 6-2-6-4. Lajovićev naredni rival biće pobednik duela između prvog nosioca, takođe Austrijanca Dominika Tima i Slovaka Martizan Kližana. A u okviru obeležavanja trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova, fudbaleri i FK Jedinstva veterani ugostili su svoje generacijske kolege fudbalski klub Zvezdu. Prijateljska utakmica završena rezultatom 2-1 za domaćina, a događaj je svojim prisustvom podržao i čuveni zvezdini igrač Miloš Šestić, koji je svoje prve fudbalske korake napravio u staropazovačkom Jedinstvu. Šestić je za našu medijsku kuću izjavio da se u njegovo vreme fudbal igrao srcem i mnogo se više pažnje posvećivalo samoj tehnici pojedinačne igre i time napravio paralelu između današnje igre
igre fudbala. Sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti sa ređom pojavom pljuskova i grmljavine. Metar slab, umene severoistočni, najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.